30 takmičara u fitnessu i bodybuildingu odmerava mišiće na internacionalnom takmičenju u Nišu. Momci naprežu mišiće da se vidi svaki, i onaj najmanji. Za devojke, takmičarke u fitnessu, važe malo drugačije pravila, ali sudije boduju svaki detalj. Pod broj 1, sklad, simetrija, definicija, što mi kažemo, to je reljefnost mišića i tanka koža. Da bi ti mišići došli do izražaja i da bi se videla konkretno spremnost tog takmičara, a u bodybuildingu će se više preferirati mišićna masa. Sve gleda i delegat Alex Bauer iz Austrije. Predsednik je Evropske federacije bodybuildinga i fitnessa i prvi put je u Nišu. Serbia is progressing in the sport. Veoma smo zadovoljni kako napreduje sport u Srbiji i nadamo se mnogo blistavije budućnosti. Prošle godine smo imali svetsko takmičenje u Indiji, gde smo imali dva takmičara iz Srbije koji su se plasirali u prvih pet, tako da smo veoma zadovoljni. Nakon 15 godina ovo takmičenje stiglo je i u Niš, zahvaljujući Miljani Stanojković, svetskom prvaku u fitnessu. Kaže da Srbija ima čime da se podiči što se ovih sportova tiče. Očekujemo minimum da izvučemo ajde nekih od 5 do 10 takmičara koji bi se kvalifikovali i naravno da i mi pokažemo šta imamo iz Srbije da se ponosi svojim himnom. Na takmičenju učestvuju takmičari iz 5 zemalja. Organizaciju takmičenja pomogla su i Niška javna preduzeća.